Socijalna politika, posebno socijalna zaštita i socijalna inkluzija predstavljaju važne elemente projekta Evropske unije koji su prošle godine ugrađeni u takozvani Evropski stup socijalnih prava. On podrazumeva vrednosti jednakosti, solidarnosti, tolerancije i poštovanja ljudskih prava, potom prava na pristojan život i radne uslove, prava na adekvatnu socijalnu zaštitu i odgovarajuće obrazovanje, kao i prava na život u zdravoj i bezbednoj životnoj sredini. Struka kaže da smo u odnosu na države razvijenog sveta po mnogim socijalnim pravima na njihovom nivou i da nam zakoni i nisu tako loši, ali da je problem njihova primjena u praksi. Na primjer, kada je zapošljavanje u pitanju, koje se smatra jednim od aspekata socijalne politike, Evropska unija u svojoj strategiji Evropa 2020 propisala da stopa zaposlenosti u Evropskoj uniji bude 75%. Prema toj istoj metodologiji, u Evropskoj uniji u drugom kvartalu 2017. stopa zaposlenosti je bila 71%, u Srbiji je 48%. Mi imamo puno toga što je regulisano na papiru, ali je primjena još uvek nije moguća. Kada govorimo o Evropskoj uniji, dakle, važno je da znamo da pored tih propisanih standarda na nivou Evropske unije, svaka država ima pravo da uređuje to pojedinačno na svom nivou i neka ta iskustva iz prakse možemo i mi da koristimo. Za neke stvari mi uopšte nismo daleko od njihovih standarda. Možda su to malo mitovi. Neke stvari dobre koje smo mi imali ranije treba da zadržimo i dalje. Neke stvari svakako treba da doteramo, ali nije neophodno, jer postoje mišljenja da li će Evropska unija ići u socijalnoj politici putem SAD-a zbog konkurencije, što je liberalni model socijalne politike koji mi svakako ovde ne bi volili da imamo, ili će ići skandinavskim modelom, što je malo teže. Debatu u Zaječaru na temu standardi Evropske unije u socijalnoj politici u Srbiji organizuje RARIS u saradnji sa Evropskim pokretom u Srbiji i Fakultetom političkih nauka iz Beograda. Ovakvi skupovi organizuju se u 17 srpskih gradova, a u okviru projekta Evropa za mene.